vam je više nego poznato kao i meni. Taj zakon se nikad nije našao u proceduri u parlamentarnoj skupštini BiH. Predsjedavajući parlamenta BiH, taj zakon nikad nije ni stavljen na dnevni red. Kada sam rekao da ćemo kao vlada Republike Srpske izaći sa ukidanjem akciza, evo pozivam sve medije, uzmite moju izjavu slobodno, izanalizirajte, i tada sam rekao na određenu temu. I šta je tu sporno? Srbija, koja je zemlja u kojoj smo mi zagledani po mnogih stvari, je učinila isto i to, smanjila je akcize, evo ga, njihov zakon akcizama 20% na mjesečnom nivou. Istekao je mjesec dana i sada su produžili za naredni mjesec dana do 11.4.2022. Smanjenje 20% akciza. Mi danas se pojavljamo u Narodnoj skupštini sa predlogom ukidanja akciza i pratimo stanje i analiziramo šta se dešava za mjesec dana, šta se dešava u budućnosti. Ali moram da kažem zbog javnosti i građana Republike Srpske, sada sam slušao kolegu Gorenovića kad je rekao, eto, SNSD ne dozvoljava, vi ste svi mogli dobiti 20 maraka na rezervan i tako dalje i tako dalje. Ali samo je zaboravio da kaže jednu stvar. I po današnjim cijenama koje imamo na malo prodaju na benzinskim stanicama u Republici Srpskoj, imamo najjeftinije godine u odnosu na okruženje. Jeftinije i od Srbije, jeftinije od Crne Gore, Hrvatsku da ne pominjemo kao članicu Europske unije. Danas raspon cijena goriva u Republici Srpskoj je negdje od 2,54 pa do skoro 3,20. Zašto ne reći da je Republika Srpska u naredni u proteklih 7 ili 10 dana putem inspektorata Republike Srpske iskontrolisala skoro sve prodavce nafte i naftnih derivata i da smo u budžet prikupili po tom osnovu preko 1 milion maraka. Da je bilo neovlašteno podizanja cijena kod određenih distributera i po 30 feninga po litru mimo odluke ograničenja marži koje je donijela vlada Republike Srpske. Zašto ne reći da poljoprivredni proizvođači, oni registrovani u Republike Srpskoj, danas imaju jedini u Bosni i Hercegovini, takozvani zeleni dizel, gdje vlada Republike Srpske sufinansira 50 feninga po litri dizela na hektar obradive površine. Znači imamo 100 litara po hektaru i svaki litar je sufinansiran sa 50 feninga. Ako je danas, evo uzmemo prosječna cijena, 2,70 u Republici Srpskoj ili 2,60, onda na to smanjite 50 peninga i dobijete skoro 2,10 ili 2,20 po litri dizela koliko danas plaćaju naši poljoprivredni proizvođači. Mi smo se opredijelili za ovu odluku zato što se nalazimo i na početku proljetne sjetve sa ukidanjem akcize i sa zelenim dizelom koji imaju naši proizvođači poljoprivredni, želimo da postaknemo što više da se površina zasije i da se što više hrane u Republici Srpskoj proizvede. Što znači da će naši poljoprivredni proizvođači na ovih 50 peninga koliko mi iz budžeta već sufinansiramo, litar dizela kad se ukine akciza, a ona je 30 peninga po litru u suštini, imati litar dizela koji će biti ispod 2 marke.
Jel to nije odgovoran pristup jedne vlade i jedne političke opcije? Zašto smo mi pametni od čitavog svijeta, pa ćemo mi jedini u regiji donijeti odmah na 6 mjeseci? Ako Srbija radi na 1 mjesec dana, ako je Hrvatska kao članica Europske unije donijela takvu odluku na 3 mjeseca. Crna Gora je donijela odluku da oslobodi samo brašno i ulje po stopi PDV-a. A vi ste vidjeli šta mi predlažemo. Svjesni smo mi činjenice, ali to nije do vlade, to nije do nekoga ko treba da rješava u vladi, da Uprava za indirektno oporezivanje ne može brzo. Ja i pozivam iza ove govornice, pozivam i vas medije, da ako je moguće skupa izvršimo pritisak na Upravu za indirektno oporezivanje, da u što kraćem vremenskom periodu dođu u poziciju da implementiraju izmjene i dopune zakona o PDV-u. Ne trebaju da čekaju 6 mjeseci, kako su negdje u medijima već izjavljivali, ja ih pozivam da skrate sve moguće procedure i da to rade što je moguće. Želim sve da osjetim u Republici Srpskoj. Ja sam u ekspozeu tražio i najavio, i to je moj stav i danas, da Bosna i Hercegovina treba imati diferenciranu stopu PDV-a. Ja mislim da bi to bilo rješenje za neko duže vrijeme i da to treba da bude težnja u Bosni i Hercegovini. Inače, naša stopa PDV-a je najmanja u okruženju regije u Evropi. Svi imaju više od toga. Mi smo 17%, a sve komšije su i 19, i 21, i 23, do 25. Ponovo kažem, cijene nafte i naftnih derivata na prostoru Bosne i Hercegovine i sa akcizom su manje nego što su okruženi. Juče sam pomenuo jedan podatak i zaista samo da znate da i o tome razmišljamo. Nadam se da će Narodna skupština prihvatiti inicijativu vlade da, koliko je meni poznato, za 24. to je srijeda, ako se ne varam, treba da bude zasjedanje u Domu naroda parlamentarne skupštine, gdje bi ovaj zakon trebao iz ove